železničkoj stanici Beograd Ranžirna u Makišu 15. oktobra počeli su radovi na izgradnji novog kontejnerskog terminala. Novi kontejnerski terminal gradi se u okviru 6. grupe ranžirnih koloseka, odnosno na prostoru od 68. do 74. i na 77. ranžirnom koloseku u Beogradu. Rok za završetak radova je 270 dana. Vrednost ugovorenih radova iznosi 5,5 miliona evra, a sredstva je obezbedila Vlada Republike Srbije. Infrastruktura Železnice Srbije je investitor ovog projekta, u skladu sa zaključkom Vlade Srbije. Radovima na izgradnji novog kontejnerskog terminala u Makišu obuhvaćeni su demontaža 8 ranžirnih koloseka ukupne dužine oko 6,5 km, od 68. do 74. i 77. ranžirni kolosek i kontaktne mreže iznad njih, izgradnja dva nova koloseka ukupne dužine oko 2,4 km sa novim šinama i betonskim pragovima, izgradnja manipulativne ploče duge 552 i široke 25,4 metra, izgradnja tri putna prelaza sa pristupnom saobraćajnicom do Vage, kontejner za vagu, prostorije za smeštaj osoblja, radnici, skretničar i portir, kao i izgradnju pristupnih saobraćajnica sa parkingom.